U 2020. godinu prijestolnica Cetinje ušla je sa optimizmom. Realizacija programa razvoja za 2019. od gotovo 100% i dobra dinamika po planiranim projektima bila je snažan podsticaj da se nova godina dočeka spremno, sa raspisanim i ugovorenim tenderima, kako bi se izvođači uveli u posao što prije, a gradilišta oživjela. Kako je 2020. godina jubileja, prijestolnica je sa posebnom pažnjom i pijetetom započela obilježavanje 110 godina od obnove Kraljevine Crne Gore. U gradskom jezgru na fasadama postavljeni su reprinti fotografija sa dana proglašenja Kraljevine Crne Gore, a sva komunikacija prijestolnice prilagođena je tom svečarskom događaju. Na tragu svoje bogate diplomatske tradicije, Cetinje je krajem januara još jednom potvrdilo neupitnu evropsku perspektivu Crne Gore, vezivanjem crvene kravate na bisti Ivanu Mažuraniću. Crvena kravata bila je simbol hrvatskog predsjedavanja Evropskom unijom, a čin na Cetinju izraz volje dvije države da nastave tradicionalno dobre odnose i doprinesu zajedničkoj evropskoj porodici. Krajem februara korisnicima 6 socijalnih stanova koji se nalaze u zgradi suda i tužilaštva uručeni su ključevi. Počela je i promocija drugog Montenegro Beer Festa i pripreme za prvi međunarodni sajam pršute, ali i za obilježavanje 190 godina od smrti Petra I. Petrovića Njegoša u saradnji sa Nacionalnom zajednicom Crnogoraca Hrvatske. Dogovoreno je i gostovanje Zagrebačke filharmonije na Cetinju na Dan državnosti Crne Gore. Dobar tempo naglo je zaustavljen sredinom marta sa pojavom prvih slučajeva koronavirusa u našoj zemlji. Trebalo je odgovorno i promišljeno odgovoriti na izazov sa kojim se suočio cijeli svijet. Prijestolnica Cetinje je djelovanjem opštinskog tima za zaštitu i spašavanje, koji je mobilisao sve ključne službe za funkcionisanje grada, započela aktivnosti kojima je osnovni cilj zaštita javnog zdravlja i svakog života. U saradnji sa opštinskom organizacijom Crvenog krsta u više akcija podijeljeno je više od 3600 prehrambenih i higijenskih paketa na gradskom i seoskom području. Posebno u prvom talasu epidemije, značajnu ulogu u distribuciji pomoći i podršci građanima imali su volonteri Crvenog krsta. Za potrebe opšte bolnice Danilo I, prijestolnica je u saradnji sa firmom Glosari nabavila respirator, a samostalno i mobilni RTG aparat. Finansijski je podržala i rad epidemiološkog tima. Domu zdravlja Cetinje kupljeno je patronažno vozilo. Rad COVID timova Doma zdravlja prijestolnica još finansijski podržava. U cilju ublažavanja uticaja koronavirusa na privredu, lokalna uprava donijela je mjere vrijedne oko 500.000 eura. Ovim mjerama prijestolnica se odrekla najvećeg dijela sopstvenih prihoda do 31. avgusta, a one su obuhvatale privremeno oslobađanje od plaćanja različitih naknada, poreza i prireza. Sa ovim i 3 paketa mjera koje je donijela vlada Crne Gore, stvorena je solidna baza da se ublaže posljedice pandemije i sačuvaju u mjeri mogućeg radna mjesta i privredne aktivnosti u gradu. Bez obzira na otežavajuće okolnosti uslijed epidemije koronavirusa, u prijestolnici Cetinje se u toku 2020. godine radilo na više infrastrukturnih i kapitalnih projekata, procijenjene vrijednosti od oko 5,4 miliona eura. Više od 1,1 milion eura potrošeno je na rekonstrukciju, sanaciju, adaptaciju i asfaltiranje seoskih puteva u Riječkoj i Katunskoj nahiji, kao i saobraćajnica u gradu. U Katunskoj nahiji rekonstruisani su putevi u selima Zaljut, Kobilji Do, Grab Čelina, Trnjine, Dide, Kuti, Mikulići Tomići i Dobra Gora. U Riječkoj nahiji radilo se na lokalnim putevima u selima Vrela Uganjska, Pačarađe, Kokorin Prekornica, Bobija, Mracelje, Kosijeri, Markov Do i Ceklin. Rekonstruisani su i lokalni putevi Dodoši Rvaši, Drušići Prevlaka i Začir Dubova. Na gradskom području novim asfaltom presvučene su i horizontalno obilježene ulice Vuka Mićunovića i Novice Cerovića, a u toku proljeća sanirane su i udarne rupe na više gradskih saobraćajnica. U krugu opšte bolnice Danilo I urađena je pristupna saobraćajnica i parking u sklopu projekta rekonstrukcije stare dječje bolnice. U maju su počeli radovi na prvoj i drugoj fazi Puškinove ulice, koji su osim saobraćajnice obuhvatali i gradnju 3 parkinga za stanare najvećeg gradskog naselja Gipos, koje broji više od 200 stanova. Radovi na prvoj i drugoj fazi su završeni ovog mjeseca, a mehanizacija Aviopetrola započela je radove na trećoj fazi rekonstrukcije Puškinove ulice do bulevara Crnogorskih junaka.
Nastavljeni su radovi na ulici Vojvode Boža i završena projektna dokumentacija za nastavak nove saobraćajnice u Donjem Polju, koja će otvoriti taj dio grada za potencijalne investitore. Mehanizacija je na terenu i već se nazire trasa buduće saobraćajnice. I ulica kroz univerzitetski kompleks za koju je uspješno realizovan tender trebalo bi uskoro da spoji Bulevar Crnogorskih junaka sa ulicom Novice Cerovića. Počeli su radovi na nivelisanju i prilagođavanju terena kako bi se omogućio pristup parcelama prijestolnice Cetinje, koje se nalaze u zaleđu preduzeća Sava Trans. Riječ je o potezu preko kojeg bi trebalo da bude obezbijeđen pristup biznis zoni Zagrablje 2, površine 2,34 miliona metara kvadratnih, koja je u vlasništvu prijestolnice. Pristup se trasira u dužini od 150 metara, kako bi se stvorili uslovi za saobraćanje automobila, kamiona i druge mehanizacije. Mašine su i na Čevu, gdje je započela izgradnja kapele. U junu su završeni radovi na uređenju kružnog toka na ulazu u grad i Lovćenske vile. Završeno je i uređenje parka u Diviziji, Trga Revolucije i Orlovog krša, ali i rekonstrukcija spomenika Narodno-oslobodilačkog rata na Ljubotinju. Prijestolnica Cetinje postavila je ogradu na sjeveroistočnom dijelu Njegoševog parka, a u saradnji sa Centrom za konzervaciju i arheologiju Crne Gore sanirana je i njegova glavna kapija. Na rijeci Crnojevića započelo je uređenje fasada. U realizaciji programa razvoja za 2020. godinu posebna pažnja je posvećena socijalnoj komponenti i podršci najranjivijim kategorijama stanovništva. Prijestolnica Cetinje bi kroz program razvoja trebalo da izdvoji 1 milion eura za gradnju stambene zgrade sa preko 30 stanova za socijalno stanovanje, kao i dodatnih 200.000 eura za kupovinu 12 stanova pod povlašćenim uslovima, također za socijalne kategorije stanovništva. U 2020. godini oko 400.000 eura opredijeljeno je za unapređenje rada gradskih preduzeća i službi kroz zanavljanje i kupovinu opreme, vozila i mašina. Donošenjem odluke na Skupštini prijestolnice Cetinje i zaključenjem kupoprodajnog ugovora sa barskom kompanijom Izbor o kupovini zemljišta na kojem se nekada nalazio hotel Lokanda, realizovan je još jedan projekat iz programa razvoja. Time se otvorila mogućnost da se kroz privatno-javno partnerstvo sagradi hotel po ugledu na nekadašnju Lokandu i obezbijede nova zapošljavanja. Uspješno je realizovani tender za projekat Smart City, čime je Cetinje dobilo gradsku karticu koja objedinjuje usluge gradskih institucija kulture i turističke organizacije. Turističku ponudu grada upotpunit će i rekonstruisani put Međuvršje Ivanova korita, ukupne dužine 3,9 km, koji je sa 2,6 miliona eura finansirala vlada Crne Gore. Na Cetinju se realizuju i 2 velika državna projekta, gradski stadion i put Cetinje-Čevo. Oba projekta, iako se realizuju u izazovnom vremenu za velike građevinske poduhvate, prate predviđenu dinamiku. Gradski stadion vrijedan je 8,8 miliona eura i trebalo bi da bude završen naredne godine. Dionica puta od Cetinja do Čeva duga je 23 km i vrijedna 33 miliona eura. Trebalo bi da se gradi 3 godine. Visoko postavljeni ciljevi, predan rad i kvalitetno planiranje rezultirali su ostvarenjem ovogodišnjeg programa razvoja do kraja novembra u iznosu od 76% i ugovorenim i isplaćenim poslovima za realizaciju od oko 2 miliona eura. Uzimajući navedeno u obzir, realizacija programa za 2020. trebalo bi da bude ostvarena u 100% iznosu, s tim da bi dio plaćanja trebalo da bude realizovan u narednoj godini. Razvoj Cetinja po mjeri građana, kao crnogorske i evropske prijestolnice, kao simbola nacionalnog identiteta i milenijumskog trajanja crnogorske države, kao okosnice svake državne politike, ostaje prioritet lokalne uprave. Infrastrukturni i kapitalni projekti, kao jasan iskaz volje građana koji je uobličen programom razvoja, bit će i dalje pažljivo birani i realizovani u najboljem interesu generacija koje dolaze. Ostvareni rezultati najbolja su potvrda toga i najsnažniji vjetar u leđa da planiramo, gradimo i razvijamo slobodarsko, junačko, naše Cetinje.